أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I ne recite za one koji su na Allahovu putu poginuli, mrtvi su. Ne, oni su živi, ali vi to ne znate. Nikako ne smatraj mrtvima one koji su na Allahovu putu izginuli. Ne, oni su živi i u obilju su kod gospodara svoga. Svako živo biće će smrt okusiti i samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plaće vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, taj je postigao šta je želio. A život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika koji poziva u vjeru, vjerujte u gospodara vašeg, i mi smo mu se odazvali. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe naše i pređi preko hrđavih postupaka naših i učini da poslije smrti budemo s onima dobrima. I gospodar njihov im se odazva. Ni jednom trudbeniku između vas trud njegov neću poništiti, ni muškarcu, ni ženi. Vi ste jedni od drugih. Onima koji se isele i koji budu iz zavičaja svoga prognani i koji budu na putu mome mučeni i koji se budu borili i poginuli, sigurno ću preko hrđavih tijela njihovih preći i sigurno ću ih u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, uvesti. Nagrada će to od Allaha biti, a u Allaha je nagrada najljepša. Ma gdje bili, stići će vas smrt, pa kad bi bili u visokim kulama, ako ih stigne kakvo dobro, oni vele, ovo je od Allaha, a snađe li ih kakvo zlo, govore, ovo je zbog tebe. Reci, sve je od Allaha, pa šta je tim ljudima? Oni kao da ne razumiju ono što im se govori. Onaj ko se iseli Allaha radi, naći će na zemlji mnogo mjesta, uprkos svojim neprijateljima, i slobodu. A onome ko napusti svoj rodni kraj radi Allaha i poslanika njegova, pa ga stigne smrt, nagrada od Allaha njemu je sigurna. Allah mnogo prašta i milostiv je. Tako je, jer gospodar tvoj nije uništavao sela i gradove zbog zuluma njihova, bez prethodne opomene njihovim stanovnicima. Allah neće nazvati zalutalim narod koji je na pravi put uputio, prije nego što učine ono što im je on zabranio. Allah zaista sve dobro zna. Svaki narod je imao poslanika, i kad poslanik njihov dođe među njih, njima će biti pravedno presuđeno. Nasilje im neće biti učinjeno. Gospodar tvoj nije nikada nepravedno uništavao sela i gradove, ako su stanovnici njihovi bili dobri. A mi smo uništavali gradove samo u određeno vrijeme. Onima koji urade zlo iz neznanja, pa se kasnije pokaju i poprave, gospodar tvoj će poslije toga sigurno oprostiti i samilostan biti. Onaj koji ide pravim putem, od toga će samo on korist imati.
a onaj ko luta, na svoju štetu luta, i ni jedan griješnik neće tuđe grijehe nositi. A mi ni jedan narod nismo kaznili, dok poslanika nismo poslali. Svako živo biće smrt će okusiti. Mi vas stavljamo na kušnju i u zlu i u dobru i nama ćete se vratiti. Allah će zaista lijepo nagraditi one koji su svoj rodni kraj napustili da bi se na Allahovu putu borili, pa zatim poginuli ili umrli, jer Allah najbolje nagrađuje. A gospodar tvoj nikada nije naselja uništavao dok u njihov glavni grad poslanika ne bi poslao koji im je dokaze naše kazivao. I mi smo samo onda naselje uništavali kad su stanovnici njihovi nasilnici bili. Reci, ako bježite od smrti ili pogibije, bježanje vam neće pomoći. Opet ćete samo kratko uživati. Ne želeći da vam pomognu, a kad zavlada strah, vidiš ih kako gledaju u tebe, kolutajući svojim očima kao pred smrt onesvješćeni. Čim strah mine, oni vas psuju svojim oštrim jezicima, škrti da učine bilo kakvo dobro. Oni ne vjeruju i zato će Allah djela njihova poništiti, a to je Allahu lahko. Ima vjernika koji ispunjavaju zavjet dat Allahu, ima ih koji su poginuli i ima ih koji to očekuju. Nisu ništa izmijenili. U njima, poslije one prve smrti, smrt više neće okusiti i on će ih patnje u ognju sačuvati. Kada se u borbi s nevjernicima sretnete, po šijama ih udarajte sve dok ih ne oslabite, a onda ih vežite i poslije, ili ih velikodušno sužanjstva oslobodite, ili otkupninu zahtijevajte, sve dok borba ne prestane. Tako učinite. Da Allah hoće, on bi im se osvetio. Ali on želi da vas iskuša jedne pomoću drugih. On neće poništiti djela onih koji na Allahovu putu poginu. A kako će tek biti kada im meleki budu duše uzimali udarajući ih po obrazima i po leđima njihovim? Mi određujemo kada će ko od vas umrijeti i niko nas ne može spriječiti. I kad vi budete tada gledali, a mi smo mu bliži od vas, ali vi ne vidite. Zašto je onda, kad niste u tuđoj vlasti, ne povratite, ako istinu govorite? I od onoga čime vas mi opskrbljujemo, udjeljujte prije nego nekom od vas smrt dođe, pa da onda rekne, gospodaru moj, da me još samo kratko vrijeme zadržiš, pa da milostinju udjeljujem i da dobar budem. Noga se uz nogu savije.